Šparka se banku ponudi ima novu kreditnu liniju iz sredstava EU EBRD-a za male i srednja preduzeća, a za financiranje investicija sa ciljem usklađivanja sa EU standardima iz oblasti zaštite okoliša, zdravlja i zaštite na radu, te sigurnosti i kvaliteta proizvoda. Uz kredit se može odobriti grant do 15% od ukupne investicije koja se isplaćuje po okončanju projekta i verifikaciji konsultanata EU EBRD-a. Svrha kreditne linije je povećanje sposobnosti malih i srednjih preduzeća u našoj zemlji u pristupu i u suočavanju sa konkurencijom na tržištu rada Europske unije. Krediti su namijenjeni preduzećima koja prema EU standardima spadaju u mikro, mali i srednji biznis, te imaju maksimalno 249 uposlenih i 50 miliona eura godišnjeg prometa. Maksimalan iznos pojedinih kredita može biti 1 milion eura uz rok otplate od minimum 18 mjeseci. Za kredit mogu aplicirati preduzeća koja su registrovana i primarno posluju u Bosni i Hercegovini, nisu u većinskom vlasništvu javnog sektora i djeluju nezavisno. Cijena kredita se formira prema individualnim uslovima preduzeća i procjeni kvalitete projekata, a u skladu sa aktuelnim tržišnim cijenama. Detalji o uslovima možete pronaći na stranici www.sparkase.ba. Prema preliminarnim analizama, 11 preduzeća koja su koristila prethodnu liniju preko Sparkase Bank su u protekle 3 godine povećale prihode za oko 70% i broj uposlenih za 50%, što je donijelo oko 320 novih radnih mjesta u privredi. Ovakvi rezultati trebaju bosansko-hercegovačkoj privredi i jasno je da će Sparkase Bank biti dijelom ovakvih projekata i u buduće, poručili su iz ove kompanije. A ovim informacijama mi završavamo naše današnje druženje.